Vranjanke su jesenje deo završile na petom mestu sa 6 pobjeda i 4 poraza. Skoro da nije bilo utakmice na kojoj su bile kompletne. I pored toga atmosfera u klubu je takva da će i nastojati da izvuku maksimum od tima koji trenutno imaju. U prvom delu sezone, iako onako malo neočekivano, imali smo malo veće ambicije, ali smo imali dosta behova sa nekim povredama nekih igračica, sa koronom. Korona nas je stvarno ove zadnje dve godine baš dosta usporila i ukočila oko svih stvari organizacijskih u klubu, a i naravno i takmičarskih, ali u svakom slučaju smo smogli snage, imamo 6 pobjeda i 4 poraza, na petom smo mestu i nadam se da ćemo do kraja prvenstva da to malo poboljšamo stanje, iako imamo taj neki projekat da u nekom narednom periodu konsolidujemo stanje i da pokušamo da već tamo naredne godine, kad bude, bit će reorganizacija u Odbojkaškom savezu Srbije, da već naredne godine da pokušamo da izborimo taj plasman kao i ranije u prvoj saveznoj ligi. Pripreme za prolećni deo šampionata su počele. Pandice ove godine imaju tim koji čine iskusne prvotimke i mlade igračice. Imamo bazu od nekih naših igračica koje su 2004. i 2005. ali smo pojačali tim sa ovim našim nekim iskusnim igračicama. Malo pokušavamo da vratimo te neke natječne devojčice koje su nekad igrali u Vranju, a to je Ana Petrović ove godine sa nama, tu je i Nevena Poznjakov, tu je i Maja Andonović koja se isto vratila, koja je bila i prošle sezone tu, tu je i Maja Nikolić, isto od iskusnih igračica, i tako da se nadam da ćemo taj spoj iskustva i mladosti da se odrazi na terenu. Prvenstvo se nastavlja 30. i 31. januara, kada u prvom kolu putuju u Knjaževac. Za gornji dom tabele nadmetaće se sa niškim klubovima Desetka i Student i sa Kuršumlijom. Panda je klub koji je oduvek polagao posebnu pažnju na razvoj mlađih kategorija. Po tome su i prepoznatljivi. Bazu kluba čine devojčice iz Vranja i okoline. Trenutno imaju nekoliko selekcija u takmičarskom pogonu. Pionirke su za vikend učestvovale na turniru u Čačku. Ova selekcija takmiči se u Međuokružnoj ligi Leskovac u konkurenciji seniora, a igraju i pionirsko i juniorsko prvenstvo Odbojkaškog saveza Srbije. Posle pauze zbog epidemiološke situacije, od septembra ponovo radi školica odbojke, što je također znak raspoznavanja ženskog odbojkaškog kluba Panda iz Vranja. Za sve aktivnosti kojih ima u značajnom broju, poslednjih godina imaju sve veću podršku grada, što im veoma znači i predstavlja još jedan korak ka boljim rezultatima i motivaciji dece da ostanu u Vranju i bave se sportom.